Oca i Sina i Svetoga Duha. Hristos Voskrese! Evo, draga braćo i sestre, još uvijek se nalazimo u pokradništvu praznika Vaskrsenja Gospodnje. Pokradništvo ovog praznika na praznicima traje 40 dana. A pored toga, mi ovu pobedu nad pobedama slavimo i svake nedelje. Jer svaka nedelja je mali Vaskrs. Kada sve zbrojimo, negdje oko 100 dana proslavljamo slavlje na slavljima. I zašto tako često slavimo Vaskrs, tako tržestveno, sa takvim radosnim srcem i osjećanjima? Zbog toga, braći i sestre, što nam praznik Vaskrsenja donosi najveći dar koji Bog može dati čovjeku, a to je život večni. Pre Vaskrsenja Gospoda Isusa Hrista čovjek je bio u kančama troglave aždaje, grijeha, smrti i đavola. Od Vaskrsenja Hristovog ljudski rod stoji u slobodi kojom nas Hristos oslobodi. Gospod je tu veliku pobedu ostvario ne radi sebe, nego radi nas. Da bi nama ljudima dao silu da i mi pobedimo tog trostrukog neprijatelja, grijeh, smrt i đavol. Kako čovjek dobija silu da pobedi grijeh, smrt i đavol? Verom u Gospoda Isusa Hrista kao Spasitelja našeg, kao Sina Božjeg, jednoslušnog sa Ocem. Eto, to upravo znači reči Gospodnje. Ko sluša reč moju i veruje onome koji me je poslao, ima život večni. I ne dolazi na sud, nego je prešao iz smrti u život. To isto znači i reči Svetog Jovana Krstitelja. Ko veruje u Sina, ima život večni. Ko ne veruje Sina, neće vidjeti života i gnev Boži ostaje na njemu. Evo taj našeg spasenja. Dakle, naš večni život, život naše duše, jeste u veri u Gospoda Isusa Hrista, u svetoj pravoslavnoj veri i životom po toj veri, jer vera bez dela je mrtva, kako kaže apostol. Dakle, onaj ko veruje onako kako Sveta pravoslavna crkva uči, onaj koji je veran sin Svete pravoslavne crkve, živi po zapovjestima Gospodnjim, on je živ dušom. A pravi život čovjekov je upravo život duše. Telo ništa ne pomaže. Ali Gospod došao, ne samo da duši da život večni, nego i telo naše. Jer apostol kaže, kao što u Adamu svi umiru, tako će i u Hristu svi oživeti. Ali prvo Hristos, a onda oni koji su Hristovi o njegovom dolasku. Eto blagovesti o Vaskrsenju i našega smrtnog i poniženog tela u dan onaj. Dakle, Vaskrsenje Hristovo otkrilo nam tu tajnu, tako što je Gospod vaskresao posle trećega dana i naše će telo u svoje vrijeme vaskrsnuti. Da li će vaskrsnuti posle 3 sata ili 3 dana, ili 30 godina, ili 3000 godina, ne znamo. Ali Vaskrsenje Hristovo nas u to uverava. Također Vaskrsenje Lazarovo, jednog mrtvaca koji je posle 4 dana i već počeo za udara, Gospod vaskrsao. To je sve svjedočanstvo vaskrsenja našeg tela, braćo i sestre. Dakle, u veri u Vaskrsenje Gospoda Isusa Hrista, Spasitelja našeg, jeste život večni. A Gospod je vaskrsao prvi dan nedelje, u nedelju, dakle, rano ujutru, i pokazao se mnogim svjedocima. Najprije se on javio majici svojoj, pa onda ženama mironosicama, pa apostolima, pa se jednom javio skupu od 500 duša. I svi ga oni vidjeli, on s njima pričao, jeo sa njima, propovedao životu večnom. Gospod naš Isus Hristos. Eto, to su najveći svjedoci
Vaskrsloga Gospoda Isusa Hrista. I već ih nema. Zbog toga oni kada propovedaju Gospoda Vaskrsloga, šta kažu? Kaže apostol Petar u svojoj prvoj besedi, dan pedesetnice, Jevrejima okupljenim u Jerusalimu, ovoga Hrista koga vi raskreste, Bog vaskrese, čemu smo mi svedoci? Još apostol Jovan kaže, ono što čusmo, ono što očima videsmo, ono što razmotrismo i što ruke naše opipaše, to mi i vama objavljujemo. Dakle, najvjernije svjedočanstvo. Vaskrsenje Hrista, dakle, potvrđeno bezbrojnim dokazima i svjedocima. I nema događaja u istoriji roda ljudskog koji je potvrđen tako silno sa brojnim svjedocima kao Vaskrsenje Hrista. Ali, očevici nisu jedini svjedoci. Gospod ima i druge bezbrojne svjedoke. Najveći svjedoci, posle apostola svetih, očevidaca, jesu sveti mučenici. Ni broj im se ne zna. Samo jedan mali broj je zapisan u kalendar. Na grčkom se mučenik kaže martir, što znači svedok. Dakle, mučenici su najbolji svedoci Vaskrsenja Hristova. Zašto? Zbog toga što su oni za veru Hrista, za Gospoda Hrista, Vaskrsloga, dali ono najvrednije što čovjek ima, to je život svoj. Postradali mučenički za Gospoda. Da Gospod nije vaskresao, da nije živ, da li bi neko postradao za mrtvog čoveka, još poruganog i raspetog na krstu? Zaista, niko ne bi postradao za mrtvog čoveka. Ali vaskresni Gospod njima dao silu da pobede grijeh u sebi, da se očiste od svakoga grijeha, svake strasti, da se Hristos verom u sebi srca njihova pojača njihovu veru, a onda i da da snage da život svoj polože za njega. Zbog toga su oni veliki svjedoci vaskrsnog Gospoda Isusa Hrista. I rekao smo, broj im se ne zna. Evo danas proslavljamo dva velika svjedoka Gospoda Isusa Hrista. Svetu velikomučnicu Fotinu, ženu Samarijanku, i svetog velikomučnika Georgija Pobedonosca. Danas je dakle nedelja Samarijanke i danas je Đurđevdan. Sveta velikomučnica Fotina je po predanju bila ova žena Samarijanka koju smo čitali danas u Evanđelju. Susreo je Gospod kod studenca Jakovljevog i otkrio je tajne Carstva Nebeskog. Napojio je živom vodom Evanđelja svoga i tom vodom ugasio sve grijehe i sve i svo ugljelje strasti u njenoj duši i ta voda koju je Gospod dao postala izvor žive vode koja teče u život večni. Gospod je poučio da će se pravi bogomoljci moliti u duhu i istini. Gospod je otkrio tajne njenog srca, rekavši da imala pet muževa i da onaj koji je sad muž nije u stvari njen muž. I Gospod je otkrio tu veliku tajnu da je on Mesija. Jer kada je žena rekla, znamo da dolazi Mesija, zvani Hristos, koji će nam sve objasniti, Gospod je reče, ja sam taj koji s tobom govori, jasno i nedvosmisleno, da je on Mesija kojom spasite svijeta. Sveta Fotina je kasnije propovedala vaskrslo Gospoda Isusa Hrista i u veru obratila i svoje sinove, svoje dva sina i svojih pet sestara. I svi su oni posle toga mučenički postradali za Gospoda Isusa Hrista. Sveta Fotina bačena u bunar od Nerona i tako ušla u život vječni. A drugi svjedok Vaskrsenja Hrista, koji danas slavimo, sveti Georgije, pobedonosac, on je postojao 303. godine od Dioklecijana. Bio vojnik visokoga čina, tribun, veliki pukovnik koji je bio u njegovoj vojici, Dioklecijanovi, a kasnije ispovedio Vaskrsloga Gospoda Isusa Hrista javno pred carom. Car ga zbog toga stavio na velike muke i toliko ga je mučio da je njegovo telo bila jedna krvava rana. Dok ga je on mučio, on je mnogo čudesa se činio i Gospod ga je čudesno isceljivo na očigled sviju tu. Silom Hristovom, on vaskrsao jednog mrtvaca, na očigled sviju. I tako obratio hrišćanstvo mnoge prisutne. Zbog toga mu Dioklecijan odseče glavu
I tako je i on ušao u život večni. Eto, braći i sestre, i to su, znači, svetitelji koje proslavljamo, sveta velikomučenica Fotina i sveti Georgije, zaštitnik ovoga hrama. Danas proslavljamo hramovu slavu ove svete katakombe. Braći i sestre, da se ugledamo na ove velike svedoke Hristove, da i mi živimo kako su oni živeli, da vršimo zapovesti Gospodnje, da verujemo u Gospoda Isusa Hrista svim srcem, prosto detinje. Sve što piše u Evanđelju da verujemo, bez sumnje. To je prosto detinja vera koju Gospod od nas traži. Vršimo zapovesti njegove, činimo dobra dela evanđelska. Dolazimo na liturgije da se ispovedamo, pričešćujemo. I pre svega, da čuvamo svoju veru čistom i neuprljenom od bilo koje jeresi. Zašto? Jer je jeres smrt duše. Ako izgubimo svoju veru, opet zapadamo u ropstvo, postajemo plen đavola i ne živimo više u slobodi kojim nas vaskrsli Hristos oslobodi. Eto, to je naša borba. Na đavo ponovo ne prigrli u svoje naručje. Onda smo izgubili dušu i život večni. Odano vaskrsenje neće pomoći našom krivicom. Eto, mi smo od svetih predaka naših primili čisto zlato pravoslavlja. Čisto zlato da predamo i potomcima, a ne makaroše. Samo tako ćemo zadobiti milost od vaskrsla Gospoda Isusa Hrista, kome sa Otcem i Duhom Svetim, neka i od nas, svaka slava, čast i poklonjenje, sada i uvijek kroz sve vekove. Amin. Neka je sretna slava Otcu Prohoru i Otcu Platonu, bratu i svetoj obitelji. Njemu je i krsna slava Otcu Platonu. Neka i Gospod blagoslovi, neka i Gospod složi, oboži i umnoži. Neka je sretna slava domaćinu današnje slave. Neka je sretan praznik svima vama, braćo i sestre. Hristos Voskrese!